Prije 60 godina prvi Bošnjaci počeli su dolaziti u Jesenice, zapošljavajući se u željezari, građevinskim i drugim preduzećima. Prvi smještaj, kaže Hadži Fuad Omerdić, nalazili su u bivšoj kasarni, koja je nakon restauracije proteklih godina sada školski i kulturni centar. Kasnije su počeli tražiti mogućnost i za vjerske aktivnosti. U početku čak i po privatnim stanovima, recimo Bajram namaze smo klanjali na ženičkoj stanici u jednoj velikoj čekaonici. I tako da od tada pa do danas kako raste potreba muslimana, Bošnjaka na Jesenicama po edukaciji u vjerskom smislu, tako se je razvijela i sva ostala infrastruktura koju danas imamo. Veliki iskorak napravljen je u godinama pred agresiju na našu zemlju, kada su napravili prvi mezđid i prvi, makar simbolični, minaret u Sloveniji visine samo 1,7 metara. 1988. na 89. jedna grupa finih, čestitih naših džematlija, entuzijasta, na čelu sa Hadžijom Rahmetli Selimom Idrizijom, Nešadom Havzijom, Elkazom Sinanovićem, Hamdijom Džamastagićem. Među živima su još Hadžija Esad Mahmutović i Ramiz Rekić, su pokrenuli inicijativu da se kupi ovdje prostor koji je za nas džamije ili džemata, Jesenice. To su bile nekada, kažu, drvarnice, štale, ljudi su svašta tu nalazili dok su taj prostor čistili. I od tih godina datira džemat. Prva zvanična obnova ovog prostora ovdje je bila 1992. godine, znači početak agresije na Bosnu i Hercegovinu, kada je srušeni svi zidovi, samo je ostao zid do pruge koji je ostavljen kao takav i sve je nanovo izgrađeno i ta postojeća munara je tada postavljena. Mada je to tada urađeno ilegalno. Mnogi su se bojali reakcije medija i svega. Sjećamo se jednog naslova tada u slovenskim medijama, u jednim novinama preko cijele stranice je novinar jako vješto uslikao ovu munaru kao da izgleda da je 30 metara. Samo se vidjelo nebo i taj dio munare, pa je napisao naslov Ali Bores minaret pod Triglavom. Da li će zaista postojati minaret pod Triglavom? Evo ga, postoji, nikome ne smeta. Čak su postavili pitanje da li će se tu penjati muezin i učiti ezane. Naravno, ljudi su to odgovorili da neće biti jer se unutra uče ezani, ali to je simbol muslimana i svi oni prolaznici koji su ovdje prolazili s lahkoćom su nalazili naše prostorije upravo zbog te munare. Tako je bilo sve do prošle godine, kada je uz 25. godišnjicu džemata svečano otvoren novi, izuzetno lijep islamski edukacioni centar u Jesenicama. Bila je to i velika radost za Hadžiju Ajza Omeradžića, koji je u Sloveniji već 60 godina. Ja smatram da imamo jedan objekat koji može da nam zavidi mnogi u Evropi, a u Sloveniji apsolutno za sad. I vi ste sretni kao jedan od najstarijih džematlija. Jesam, od najstarijih džematlija i kako je formiran džemat, uvijek sam bio uključen u upravljanje i brigu o ovome džematu. Imamo prostore za obavljanje namaza, imamo učionce za mektepsku nastavu, imamo restoran, imamo čak i sobe za prenoćišća, pa evo ovom prilikom sve one po Evropi koji navratite kroz Jesenice i putujete za svoje odredišta, Bujrum, ovdje imate gdje odmoriti, prenoćiti i da nastavite drugi dan putovanja za svoje odredište. Uz vlastiti rad, neizmjernu zahvalnost, džematlije duguju mufti doktoru Nedžadu Grabusu, koji je nekako od rane mladosti životno i radno bio vezan za Jesenice i ovaj džemat. Bošnjaci su svojim radom i brojnošću stekli zavidno mjesto u Jesenicama, ali i gradili džemat za primjer mnogim drugim. Evo danas se nalazimo pred objektom Islamske zajednice Slovenije, tačnije u ovom objektu obavlja sve svoje potrebe odbor Islamske zajednice Jesenice. Ovaj objekat je površine od 1160 kvadrata, znači objekat koji je kompletan sa svom infrastrukturom potrebnom za rad i život jedne zajednice sa potrebama koje mi imamo. Po našim nekim podacima na Jesenicama živi približno negdje oko 5 do 5,5 hiljada Bošnjaka muslimana. To su mahom radnici željezare
Jesenice i ostale građevinske firme, međutim ima dosta naših ljudi jer ovdje je već treća generacija Bošnjaka, muslimana na Jesenicama, tako da imamo ogromno naše omladine, mladih obrazovanih ljudi koji su uključeni u sve institucije opštine Jesenice. U džematu Jesenice sada su svakog vikenda u dobrim uvjetima djeca u mektebu. Među onim najmlađim su, kao treća generacija Bošnjaka u Jesenicama, Hana Kalender, Ajla Mujčinović, sestre Agović, Ajna Pivalić, Azra Ališić i drugi. Njihova grupa nam je izvela i ilahiju Raba traži i uči, za koju oni, ali i Muzir Efendija, kažu da je himna njihovog mekteba. Među 150 djece u mektebu, a upis još traje, u drugoj grupi je i Emir Varmas, koji čita Kur'an, a sa roditeljima je već ispostio 2 Ramazana. Medina Avdić takmičila se u Ljubljani u poznavanju ilmihala i više godina je u mektebu. U mekteb idem od svoje 6. godine i to volim da idem u mekteb zato što sviđa mi se ovdje društvo i nastave što nas uče o vjeri, sve to. Je li ti želja da jednog dana i da se pripremiš za hatmu? Da, to mi je najveća želja. Naši vršnjaci koji ne dolaze u mekteb mnogo gube, kaže Adem Gerzić. Ali gube puno. Previše gube, zato što mekteb, makar znaš za svoju vjeru na pravom putu si, znaš šta je Allah, znaš šta se je desilo u Bosni i sve. Njihov vjeroučitelj, Muzir Efendija Čelenka, posebno ističe koliko truda ulažu roditelji da bi svoju djecu dovodili u mekteb, a oboje su zaposleni i rade u smjenama. Posebno mislim ovdje na majke. Ovdje i oba roditelja su zaposlena, rade u smjenama, bore se gdje da ostave svoje dijete. U toku sedmice imaju vrtić, u subotu i nedjelju recimo je mektepska nastava. I ako su oba roditelja zaposlena, teško mogu ili moraju bukvalno odvojiti od svog vremena kada dođu iz noćne smjene, ne spavati da bi uspjeli dovesti svoje djece. To samo izuzetni ljudi mogu postići i ja sam zaista sretan da postoji takvi ljudi koji se trudi da svoju djecu dovode u mekteb i na mektepsku pouku. Vozimo se lijepom Bosanskom ulicom, kako u Jesenicama zovu dio grada gdje su uglavnom bošnjačke kuće, a tu je i zgrada Kulturno-umjetničkog društva Biser. Bošnjaci iz Jesenica uvijek su iskazivali solidarnost. Džemat je odigrao veliku ulogu kad je u pitanju pomoć zajedno sa merhametom, izbjeglicama. Ovdje je ogroman broj izbjeglica bio smješten i u privatnim stanovima, a i u kolektivnim centrima. I naravno zadnja kolektivna pomoć džematska je bila prošle godine za vrijeme poplava u Bosni i Hercegovini, kada je džemat odigrao veliku ulogu. Mnogo toga dobrog moglo bi se još govoriti o Bošnjacima iz džemata Jesenice. Od djece koja nastavu u mektebu počinju sa fatihom za srebreničke i sve bosanske šehide, do onih starijih koji se uz ostalu brinu i o mezarima, a pomogli su i postavljanje nišana Bošnjacima poginulim u Prvom svjetskom ratu u logu pod Mangartom. Tu su i oni koji zbog ekonomske situacije odoše do Austrije, Njemačke i Švicarske, a oni sa fakultetima u Ljubljanu, ali pomažu rad džemata Jesenice jer ga i dalje jedino smatraju svojim. I na džumi se često podsjeća na obavezu da se pomogne izgradnja velike, prelijepe džamije sa munarom u Ljubljani, koja će mnogo značiti svim Bošnjacima u Republici Sloveniji, a među Bošnjacima u džematu Jesenice bio je vaš reporter Salih Brkić.